Prethodnog vikenda nastavljeno je prvenstvo među regionalne odbojkaške lige u obe konkurencije, ali na teren nisu izlazile odbojkašice Bana i odbojkaši Rudara. Zato će prve prvenstvene susrete u novoj godini odigrati danas, odnosno sutra. Prvi će na teren Baljevčani, koji u okviru sedmog kola očekuje gostovanje u Trsteniku ekipi Kneginja Milica. Domaćin je sa po tri pobjede i poraza drugi na tabeli, dok su Baljevčani na začelju tabele sa dva trijumfa i četiri poraza. Današnji meč u Trsteniku počinje u 17 časova. Odloženu utakmicu 10. kola među regionalne lige za žene odbojkašice Bana odigraće sutra u Vrnjačkoj Banji. U derbiju kola Rašanke će na Megdan ekipi Sportissimo, jednom od kandidata za najviši plasman. Odbojkašice Bana i dalje su najozbiljniji pretendenti na plasman u drugu ligu. Trenutno drže prvo mesto na tabeli, a pored sutrašnjeg protivnika u borbu će se sigurno umešati i odbojkašice Napretka i Župe. Odbojkašice Bana do sada su doživjele samo poraz u finišu prvog dela sezone u Aleksandrovcu, dok su Vrnjčanke izgubile dve utakmice. Derbi susret između odbojkašica Sportissima i Bana na programu je u četvrtak u Vrnjačkoj Banji, a početak je zakazan za 16 časova. Odbojkašice Raške na teren će u nedelju, kada će u okviru 11. kola među regionalne lige ugostiti Napredak iz Kruševca.